Sam poziv vrijedan je 10 milijuna eura, otvoren je, odnosno počinju prijave 2.9. ove godine. Do tada građani imaju priliku prikupiti potrebnu dokumentaciju, mogu saznati više i kod nas u fondu o nekakvim pitanjima. Sufinancira se zamjena postojećih samostojećih peći na kruta goriva i postojećih sustava za centralno grijanje na kruta goriva, odnosno znači to je drvo, ugljen, nekakve veće briketi, fosilna goriva, a zamjenjaju se isključivo sa sustavima za obnovljive izvore energije, odnosno aktivnost A1 je zamjena sa pećima na pirolizu. To su peći koje koriste veće cjepanice drveta do metar sa puno boljim sustavom izogorijevanja i puno manjim emisijama od onečišćenja koje ide u zrak. I druga aktivnost je postavljanje dizalica topline koje mogu biti sa sekundarnim medijem voda obavezno i moguća je kombinacija dizalice topline i fotonaponske elektrane u jednoj kombinaciji. Znači cijeli razvod grijanja, radijatorsko grijanje, podno grijanje, sve su to prihvatljivi troškovi do onih razina koje smo mi propisali kroz javni poziv. Imamo dvije vrste mogućnosti, ili da građani plate sve sami pa onda mi vraćamo direktno građanima, ili putem cesije, znači gdje mi plaćamo direktno izvođaču udio sufinanciranja, dok građani onda plaćaju svoj udio od 20%.